Centralna banka Crne Gore. 25 godina stabilnosti i povjerenja. Istorija pamti one koji su imali snage i smjelosti da ljudima omoguće budućnost u koju su vjerovali. Ideja o monetarnoj suverenosti Crne Gore utemeljena je prije tačno 120 godina na Cetinju kao istorijska težnja, obilježje državnosti i simbol identiteta. Godine 1906. knjaz Nikola donosi ukaz o kovanju prvog crnogorskog novca. Bio je to prvi znak monetarne suverenosti jedne male države koja je čuvala svoju državnost i mudro postavljala temelje ekonomske sigurnosti i dugoročne stabilnosti. Skoro vijek kasnije, ideja monetarne suverenosti je pred drugačijim istorijskim okolnostima. Kraj 90-ih dočekujemo u složenim političkim, društvenim i ekonomskim uslovima raspada bivše Jugoslavije. U takvom ambijentu nastupa vrijeme korijenitih društvenih promjena, ali i hrabrih, vizionarskih odluka. Crna Gora 1999. godine uvodi njemačku marku kao sredstvo monetarne stabilizacije. Godine 2000. usvojen je Zakon o Centralnoj banci Crne Gore, čime je uspostavljena institucija kojoj je povjeren važan i odgovoran zadatak – izgradnja stabilnog finansijskog sistema i obnova povjerenja u bankarski sektor. Vođena javnim interesom, Centralna banka Crne Gore postaće jedan od ključnih stubova ekonomskog sistema i razvoja države. Dobrodošle nove kolege. Izvolite. Tokom 25 godina Centralna banka Crne Gore izrasla je u modernu, kredibilnu i odgovornu instituciju, jačajući regulatorni i supervizorski okvir, unapređujući platni promet i čuvajući finansijsku stabilnost. U novo poglavlje svog razvoja banka je zakoračila u decembru 2023. godine, kada je za guvernerku imenovana doktorka Irena Radović, prva žena na čelu ove institucije. 25 godina Centralne banke Crne Gore predstavlja važan jubilej za našu instituciju i za državu Crnu Goru. Tokom četvrt vijeka gradili smo instituciju koja počiva na stručnosti, odgovornosti i povjerenju, sa obavezom da čuva stabilnost finansijskog sistema i doprinosi sigurnosti i otpornosti ekonomskog ambijenta. Ponosni smo na put koji je Centralna banka prešla od svog osnivanja do danas, na rezultate koje je ostvarila i na ugled koji danas uživa u Crnoj Gori i na međunarodnom planu. Ovaj jubilej prilika je da odamo priznanje svima koji su svojim radom, znanjem i odgovornošću gradili i jačali Centralnu banku, ali i da potvrdimo našu punu posvećenost njenoj budućnosti. U vremenu koje dolazi, nastavit ćemo da djelujemo dosljedno svom mandatu, vođeni javnim interesom i evropskom perspektivom Crne Gore, sa ciljem da dodatno ojačamo otpornost, kredibilitet i modernizaciju našeg finansijskog sistema. Na temeljima ostvarenih rezultata, Centralna banka Crne Gore snažno potvrđuje svoju ulogu jednog od ključnih nosilaca evropske transformacije države. Posebno važan iskorak na tom putu predstavljaju integracija Crne Gore u SEPA područje i razvoj instant plaćanja kroz projekat TIPS klon, čime je Crna Gora i prije punopravnog članstva u Evropskoj uniji snažno integrisana u evropsku finansijsku infrastrukturu kroz savremen platni sistem i primjenu najviših evropskih standarda na korist građana i privrede. Kroz usklađivanje regulatornog i supervizorskog okvira sa pravnom tekovinom Evropske unije, jačanje institucionalnih kapaciteta i intenzivnu saradnju sa evropskim i međunarodnim partnerima, Centralna banka Crne Gore potvrđuje spremnost za buduće članstvo u evropskom sistemu centralnih banaka. Stoga, jubilej od 25 godina nije samo podsjećanje na postignuto, to je i pogled unaprijed, ka novim reformama, novim standardima i još snažnijoj ulozi Centralne banke Crne Gore u izgradnji moderne i prosperitetne evropske Crne Gore.